Lena. Navistina si izbila ovom domu. Da tvrgno ako lažem. Danas je napravila nekoja druga glupost. Gite vadat, Lena. Seli mirna, be, seli mirna, ne mrdaj mrovu. Ti pa batu pića. Dobro si je. Super. A ti? Jaz to stalno presveć tukaj. Sakam posle da si odiš. Ako mi izbrkaš, ke me vratat u dom. Što ne posluviš? Ti umram ako nisam tukaj. Ti si dete, a jaz možem da ti bivam tako. Взема нож и ме го пресече грбом. Što planiraš da praviš? Ovdje si doma. Ovo je i meni i tebe. Ja možem da pomognem.